Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 49. ajeta kome uzvišeni Allah tebaraka ve teala kaže: وَإِذْنَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. I kada smo vas mi od faraonovih ljudi izbavili koji su vas najgorim mukama mučili, klali su vašu mušku djecu, a u životu ostavljali žensku, i u tome vam je bilo iskušenje od vašeg gospodara veliko. Ovdje uzvišeni Allah azza wa jal spominje jednu veliku ili među najvećim blagodatima kada je u pitanju Benu Israil, a to je da ih je izbavio od Firauna koji ih je mučio najgorim, najtežim mukama, i jedino blagodat poslanstva Musa je veća od te blagodati. Blagodat dina i vjere. U protivnom, ovo je bila za njih najveća blagodat nakon vjere i nakon poslanika koji su im dolazili. Pa ovdje ih uzvišeni Allah podsjeća na tu veliku blagodat da je ne zaborave, jer čovjek kada se sjeća blagodati, onda se sjeti onoga koga je opskrbio tim blagodatima i bude mu zahvalan na njima. Naravno, ovdje kada se kaže i kada smo vas izbavili od Firaunovih ljudi, to izbavljenje nije bilo ovim ljudima kojima se obraća Kur'an, jer su ti davno pomrli. Pa Kur'an ovdje, uzvišeni Allah u Kur'anu, spominje pretke. A u stvari, predcima su ciljani, a generacije koje dolaze poslije toga. Hoće se kazati ovako: budući da smo izbavili naše pretke, a blagodat prema predcima je blagodat prema kome? Prema potomcima, prema potomstvu. Jer da nije te blagodati bilo prema njima, da ih uzvišeni Allah nije izbavio, ni vas ne bi bilo. Pa je blagodat prema njima istovremeno blagodat prema vama i možete se ponositi kako je uzvišeni Allah vašim predcima ukazao blagodat pa ih uputio. Jer ljudi se pozivaju na svoje pretke, je li tako? Pozivaju se na svoje pretke i to je naravno što je bilo poznato, znači, kod Arapa i kod drugih naroda, jer čovjek što ima dublje korijenje, je li tako, ima pretke svoje, ima se na šta pozvati, znači biva i znači njegova vrijednost utoliko veća ako se drži prakse svojih predaka koji su naravno bile na pravom putu. Isto kao što uzvišeni Allah kaže: inna lemma tagal ma'u hamelnakum fil džarije. I kaže: i kada je voda sve preplavila, mi smo vas u lađi nosili. Ma nije taj narod nošen u lađi, nego je nošen onaj koji je spašen, ali to se spominje znači njihovim šta? Njihovim potomcima. Kao što se potomcima ponekad zna pripisati šta? I šta zna pripisati? Grije. Njima se pripisati. Oni ga nisu radili. Nisu ubijali ste. Nismo mi ubijali poslanike. Ali jesu vaši preci ubijali poslanike i vi ste im, što mi kažemo, aminovali. Tako. Vi ste im to odobrili, niste imali ništa protiv. I da ste imali priliku, radili ste kao što su oni radili. Pa je uzvišeni Allah ovdje spasio pretke. U jednom sakirajetu ovo uči: وَإِذْنَجَّيْتُكُمْ, i kada sam vas spasio. Značenje je jedno.
jer uzvišen Allah kada kaže mi, znači odnosi se na stvoritelja, tebarake, o teala jednog jedinog. A ovdje se kaže o iznadžajtukom i kada sam vam spasio. Spašenje neđa jenđuje kada čovjek iziđe iz tjeskobe na širinu. Iz tjeskobe u širinu, iz tjeskobe pritiska Firauna i njegovi vojske, izišli ste da budete slobodni, šta? Slobodni ljudi, ali tako? Kaže uzvišenje Allah Azza wa Jalla, وَقَالَ الَّذِي نَجَا مِنْهُمَا i reče onaj od njih dvojice što se je spasio. Što su bili sa Jusufom u zatvoru. I on se spasio. Izišao iz tjeskobe čega? Zatvora u širinu, jel tako? Slobode. Pa su oni, znači, bili u tjeskobi, su živjeli i nakon toga su postali, jeli, slobodni, slobodni ljudi. Naravno, u Kur'anu nije spomenuto kada je bilo ovo spašavanje. Nego je to došlo u sunnetu poslanika, s.a.v. Da su ovi ljudi spašeni u mjesecu Muharremu, 10. Muharrema. Da je Benu Israel spašen i do toga ćemo, inša Allah ta'ala, doći u današnjem predavanju. Min ali Firaun. Od Firaunovi ljudi. Alu ređul. Alu, ti ljudi, ti pripadnici jednog čovjeka, su njegova porodica i svi njegovi sljedbenici koji zastupaju njegovu ideologiju, njegovu vjeru i slično tome. I zato se kaže da su svi Alu Muhammed su svi sljedbenici njegovog, svi njegovi potom, svi njegovi sljedbenici su Alu Muhammed. Napravite razliku između Alul Bejt i Ehlul Bejt i Alu Muhammed. To je nešto drugo, je li tako? Svako ko slijedi poslanika, svejedno dočekao ga ili ga ne dočekao, ili živio posle njega, on je od Alu Muhammed, iako postoji razlika u smislu da su jedni ashabi, a drugi su njegova braća, kako došlo u hadisu kod muslima, poželio sam, kaže, da vidim moju braću. Kaže Allahov poslanik, zar mi nismo tvoje braća? Kaže, vi ste moji ashabi, a moja su braća ljudi koji će doći nakon mene. Kaže, poželio bi neko od njih da me vidi, taman po cijenu svoga imetka i po cijenu svoje porodice. Spreman da izgubi, znači, i porodicu i imetak, samo da vidi lice poslanika, salasarme, treptaj oka. Pa su Alu Muhammed, svi oni koji slijede njegov šarijat, njegovu vjeru, njegovu uputu, taman i da nemaju nikakve veze krvne sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Wa agrakna ale Firaun. I mi smo potopili ale Firaun. Ali je ovdje Firaun, on nije njegova porodica, nego je šta? Svi njegovi sljedbenici koji su bili uz njega, rame uz rame, koji je stao, koga je podržavao, on je njegov al. Pa su svi bili, znači, tako su bili svi potopljeni. Edhilu ale Firaune, o jeume tekumu sa'a, edhilu ale Firaune, ešeddel azab. I na sudnjem danu biće rešeno, uvedite faraonove ljude, njegove sledbenike, njegovu svitu, uvedite ih, znači, gdje? U najtežu patnju. Jer Firaun definitivno nije imao ni muškog, ni ženskog djeta, nije imao amidže, nije imao brata, nije imao nikoga, nego, znači, mislili se na ljude koji su stali, znači, oko njega i koji su ga pomogli. Kao što ne pripada Alu Muhammed, ne pripadaju oni koji su ga odbacili, koji nisu u njega vjerovali i koji nisu njegov poziv prihvatili, taman bili njegovi rođaci. Pa Ebu Talib ne pripada toj skupini. Ebu Leheb definitivno ne pripada toj skupini. Kažemo definitivno zato što je Ebu Talib stao uz poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pomagao ga, pa je razlika među njima. Međutim, pored toga ne pripada skupini, iako je među njima razlika. Ebu Džehl ne pripada. Ebu Leheb je bio amidža poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Je li Ebu Džehl bio amidža poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Neki smatraju da jeste. Da je Ebu Džehl bio, on je bio Ebul Hakem, pa mu je poslanik predio nadimak, dao mu Ebu Džehl. Nije bio on amidža. Ibn Hišam spominje 9 amidža poslanika za Osaname. Nije spomenuo među njima Ebu Džehla da mu je bio amidža. Nego je bila s druge strane ta veza plemenska.
rodbinska, međutim nije mu bio šta? Amidža, već je bio dalje nekakav rođak, gdje se već sastaju u lozi. A od Amidža poslanika, za osnovno je samo islam primio Hamza i primio je Labbas. I dvojica su primili islam, od Amidža poslanika, ostali sedam nije primilo islam radijallahu anhuma. Pa ne pripada, znači, ne pripadaju porodici, Alu Muhammed ne pripadaju ni Ebu Leheb, ni Ebu Džehl. Zato kaže uzvišeni Allah azza wa jalla za, kaže za Nuhovog sina, kaže innehu lejse min ehlik, innehu amelun gajdu saneh. Kaže, on nije tvoje čeljade, nije on tvoje dijete. On je tvoje dijete samo krvno, a u stvarnosti nije tvoj. Jer je, kaže, on je nevaljalac. Njegova djela su nevaljala. On čini ružna djela. I zbog toga nemoj me, kaže, moliti za ono, nemoj biti neznalica, nemoj me dobiti za ono što ne znaš. Nemoj tražiti od mene ono što nemaš pravo da tražiš. Jer on nije tvoje čeljade, iako je krvno vezan, ali on u stvari ne pripada, nego pripada tamo neko drugi ko nikakve veze s tobom nema, ni krvne, ni tazbinske i tako dalje. On je tvoj sledbenik i on je tvoj al. Govorio je poslanik u hadisu kod muslima, kaže, zaista ta i ta porodica nisu moj al, nisu od mene, ne pripadaju meni, nisu moji sledbenici. Ali ih nije imenovao zbog toga što kada bi ih imenovao, onda bi vjerojatno nastao fesad i nered, pa je poslanik sa osvijem to gledao, znači korist i štetu, kaže, moji su zaštitnici Allah i, kaže, dobri vjernici. Neki učenjaci kažu da je Alu Muhammed, da su to samo njegove žene i da su to njegovo potomstvo i dokazuju to tešehudom, odnosno dovom koja se uči na tešehudu, koja je zabilježena kod muslima u sahihu. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ezvađihi wa dhurdijetihi. U svakom slučaju, poslaniku, sa osam pripada, onaj koga slijedi. Učenjaci se razilaze da li čovjek može kazati Allahumme salli ala Muhammedin wa ala alihi. Ili će kazati wala ali Muhammed. Pa neki kažu može doći ta zamjenica ha. A neki kažu ne može. Uglavnom, kod nas nije razilaženje da li možemo kazati Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Za razliku šija, koji kažu ne smiješ kazati wa ala ali Muhammed. Ne moraš kazati wa ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. Ne smiješ kazati ala. Neka je blagoslov na njih. Kažu, ima hadis, men farraka bejni u bejne ali bi ala lem jenal šefaati. Ko razdvoji između mene i moje porodice sa ala, kaže neće imati šefaat na sudnjem danu. Što je hadis, je li tako, batil, laž na poslanika, sa osrame, to nikada Resulullah sa osrame nije tako rekao. Firaun. Poiznet dženaku min ali Firaun. Firaun je ime vladara Misra u to vrijeme, koji su vladali Misrom, tim dijelom, znači ove sjeverne Afrike. A naravno, Misr, znači, nije danas Egipat u tim granicama geografskim, to se razlikuje, ali jedan dio toga poklapao, znači, Misr u to vrijeme kojim je vladao Firaun. Firaun je ime za onoga ko vlada tim dijelom, kogod da bio. Kogod da bio, on se zove Firaun. Kao što se zove vladaru Perzijanaca Kisra, a vladar Bizantijaca Kajsar. Vladar u Jemenu se zove Tuba. Kogod da bio, zove se Tuba. Neki kažu, ne, Firaunu je ime Firaun, to je njegovo ime. Neki kažu, nije ime, bilo ime Kabus. Drugi kažu, bilo ime El-Walid ibn Musab, ibn Rejan.
oko imena se razilaze. Međutim, spominje se u Kur'anu šta? I u sunnetu? Firaun. Tako se spominje, znači u Kur'anu i u sunnetu. Firaun, što nema značenje posebno na arapskom jeziku, imamo primjer, kao primjer, ne poredeći primjere kao primjer, nego imena. Mi kažemo melek smrti. Melek smrti u Kur'anu nazvan je tim imenom. Kul je tevafakum melekul maut. Reci, duša će vam uzeti melek smrti. Nije rečeno Azrail. Azrail je došao Israilijatima. To je zabilježeno od Selefa, to obilježe Ebu Šejh u svome delu Azame i drugi, od Selefa, da su govorili mu ime Azrail. Dobro, kako je meleku smrti onda ime? Mi ga zovemo shodno, ako smijem kazati, zadaći koju obavlja, dužnosti koju obavlja. A to je šta? Da uzima ljudima duše. Melek smrti. Tako je ovdje došlo da je šta? Onaj koji vlada Egiptom da je ko? Firaun. Onaj koji vlada Perzijom da je Kisra. Koji vlada Bizantijom da je šta? Kajsar. Koji vlada Jemenom da je Tuba. Koji vlada Abesinijom da je Neđaši. Neđaši. Znači nije mu ime to. Nego mu je to je naziv za koga? Za vladara koji znači vlada ljudima šta u tom podneblju, kogod da bio i kako god da mu bilo ime. Tako da ime ovdje nije samo po sebi bitno, jer da je ime bilo nešto nužno, bitno, da ga moramo znati, uzvišeni Allah ga ne bi nama spomenuo bi znači na ime. Ako kažemo da Firaun nije ime, znači osobe, odnosno jedinke ponaosob, da je to njegovo ime lično, nego da je to općenito znači naziv za vladare koji izvladali tim podnebljima. Spominje se u jednom hadisu koji ima slab lanac prenosilaca da je poslanik, sa osam rekao, li kulli ummetin firaun, o firaunu hadi l'umme Abu Džahlen. Kaže, svaki ummet ima svog firauna. Ima jednu istaknutu ličnost koja je prepoznatljiva po zlu. A kaže, firaun ovoga ummeta je Abu Džahl. Ali taj hadis je daif, neispravan. Ima drugi hadis da kaže poslanik, ali kaže, kotarisali smo se Firauna ovoga ummeta. I taj hadis slab. Da je nazvan ko je Abu Džehl Firaunom, iako je on u stvarnosti jedan od faraona, definitivno, zbog svoga neprijateljstva koje je pokazivao prema muslimanima. Međutim, da kažemo, rekao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, za to moramo joj znači ispravan lanac. Naravno, ima i hadis ovaj, da je Firaun ovoga ummeta Muavija. Tako. I to je jasno odakle dolazi, jel tako? Odakle ga je dopuhalo i nanijelo. Lažna poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Nije daif hadis, lažan. To Rasulullah nikada nije rekao za pisara objave da je Firaun da mu kaže. Već mu je dovio Allahum i džalahu hadijen mehdija. Uputi ga na pravi put i učini ga od onih koji upućuju na pravi put. Jesumunekom suela adab. Jesumunekom. Koji su vas kažnjavali. Jesumunekom ta je kazna bila znači trajna, konstantna i bila je teška. Jesumunekum, ovdje kaže se za stoku se kaže sa ime. Ona koja je stalno na ispaši. Tako i ovi su. Jesumunekum stalno su ih kažnjavali. Uvijek je kažnjavanje bilo, nije prestajalo. Znači, što je teško s jedne strane, i žestoko i što je trajno. Da je kazna neka teška, pa jedno vrijeme pa ti prestane, pa se odmoriš, pa se oporaviš, pa si ponovo spreman da podne... Ne. Stalno si kažnjavan, nema odmora i najtežom kaznom. To je znači, to je bilo stanje hal u kome se znači, nalazio Benu Israil, pa su neki od njih učinili da budu sluge njihove. Služenje. Drugi grade. Trebalo je dizati one velike, jel tako, piramide. I dan danas je to ostala misterija za ove, kako je to napravljeno. Tako. Kako su to uspjeli napraviti na takav način. Drugi su sijali, bavili se poljoprivredom, hranili. Treći služili. Četvrti koji nisu imali zapošljenja posljednji, imali su džiziju koju su morali plaćati. Bio si ponižen. Pa su, znači, bili, svi su bili, znači, na neki način
eksploatisani, iskorištavani i mučeni i niko od njih znači nije imao tu ljudsku slobodu niti osjećao znači svoju ljudskost u prisustvu Firauna. Yuzabbihuna ibna'akum, koji su vaše sinove klali. Pazite, ovdje uzvišeni Allah kaže poiznadžajnakum min ali Firaun. I kada smo vas spasili od faraonovih ljudi. Yasumunakum su'al azab, koji su vas najtežim kaznama kažnjavali. Yuzabbihuna ibna'akum, klali su vašu mušku djecu, a u životu ostavljali šta? Žensku. Pazite. Kažnjavali su vas najtežim kaznama, klali su vašu mušku djecu. Pa ova riječ, klali su vašu mušku djecu, je tefsir čega? Ovih najtežih kazni, u redu. Kažnjavali su vas najtežim kaznama, klali su vam mušku djecu. Kao kada kažeš, došli su mi ljudi u zijaret, Muhammed, Mustafa i Suljo. Došli su mi ljudi u zijaret, Muhammed, Mustafa i Suljo. Pa su Muhammed, Mustafa i Suljo tefsir čega? Riječi ljudi. Jel u redu? Jesmo razumijem? Jasno. Međutim, imamo drugi ajet u suri Ibrahim. Kome uzvišeni Allah kaže iz enđajnakum min ali Firaune jesumunekum su el azab wa yuzabbihuna ibna'akum. Kada smo vas spasili od Firaunovih ljudi koji su s najtežim kažnjama kažnjavali i klali su vašu mušku djecu. I šta? Klali su vašu mušku djecu. Ova riječ ovdje došao jedan veznik u suri Ibrahim wa. Kažnjavali, dobro me slušajte. Kažnjavali su s najtežim kaznama i klali su. Pa je ovo i klali su dodatak na šta? Na najtežu kaznu. Znači, bila je kazna, ali pored te kazne je bilo i još nešto drugo. A to je šta? Da su klali. Često ponavno riješ klali, nije to baš najprimjernije. Malo kakva zamjena. Malo ništa drugo da obezglavili, može li tako? Kažnjavali su šta? Najtežim kaznama i, kao da kažeš, došli su mi u zijaret ljudi i Muhammed i Jusuf i Mustafa. Jesu li Muhammed i Jusuf i Mustafa od ljudi? Nisu, ovo je nešto drugo. Došli su ljudi, a među tim ljudima je došli i ova šta? E tako je ome ajetu. U suri Al-Bekare došlo je bez vau, znači kao tefsir, a u suri Ibrahim je došlo kao šta? Kao dodatak na kaznu. Pa šta je sad od toga ciljano? Uzvišeni Allah najbolje zna. Znači šta je ciljano? Je li ciljano da je to... Neki kažu, postoji mogućnost da je ovo vau u suri Ibrahim, da je to vau, dodatni vau, kojim se nije ciljalo to značenje. Dodatni, samo vau tu stoji kao veznik, ali se nije ciljalo da ima dodatna kazna. Jer imamo harf vau u arapskom, ima ga 15 vrsta. Taj veznik 15 vrsta ih ima, ti vau. Jedan od ti je dodatni vau koji nema posebno značenje. Allahu alem, znači, pitanje znači svatanja i razumijevanja ovaj ajeta, je li bilo jedno ili je bilo drugo, u svakom slučaju, oni su bili kažnjavani teškim šta? Teškim kaznama. Yuzabbihune je došlo ovdje sa teštidom, yuzabbihune, da su stalno, konstantno, znači, to činili, a i nisu, znači, nikada prekidali. Ima kirajet jezbehune, što ne ukazuje na konstantnost, ali je taj kirajet šaz, izniman. Tako se ne može, znači, učiti Kur'an. Nego se kaže u jezbehune ibna'akum. I klali su vašu djecu. Dobro. Jesu li oni klali samo sitnu djecu, malu djecu? Ili i odrasle? Klali su sve. Sve što im je pod ruku došlo. Sve su ubijali. Ali najlakše mu je to bilo riješiti dok je dijete malo.
pa su po ispravnom mišljenju ubijali i male i velike, ali rečeno djecu zato što su nekada bili djeca i zato što su oni potomci, pa se kaže to je moje dijete iako je šta odrastao čovjek. A za žene se kaže da su žene zbog toga što će, iako su male, kad odrastu bit će žene. Pa je mislilo se znači na mušku i muško i žensko potomstvo da su ubijali, klali, kako su vidjeli shodno potrebama i željama da su oni to, da su oni to činili. Ovdje uzvišeni Allah prepisuje ovo Alu Firavu. Da su oni klali šta? Da su ubijaju Musavu narod. Dobro. Je li on to naredio? Jeste. Međutim, iako im je to Firaun naredio, taj postupak je pripisan kome? Izvršiocu. Izvršnom organu. Pa da čovjek ne bi mislio kada mu neko nešto naredi od zla da učini, pa on mu se pokori, da je on oslobođen čega? Kazni i odgovornosti. Ne, ne, ne. Ti imaš odgovornosti, kaznu i to te ne oslobađa, znači, jer ti si saučesnik, znači, saučesnik sjeli u svemu tome. Kada ti naredi oficir vojni, kažu, moramo srušiti Erdogana. I ovi iziđu svi na ulice. Kažu, nama je šta? Naređeno. Njima je naređeno da vrate šta? Babu, djeda Ataturka na scenu. Da pono Ataturk, je li tako? Kaže se da je to u prijevodu otac Turaka. Ataturk koji je uništio od islama i tradiciju. Pazite, nije uništio samo islam, nego tradiciju koja se veže za islam, tama ne imala sa islamom ništa i nju je uništio. Sve. To su vam ti pioniri koji su izišli, to su ti repovi koji su još ostali. To vam je kod Bošnje Titini pioniri koji su mu čvrsti jemin dali da će ga sresti na ahiretu. I ne mogu, neće da se odreknu toga, nego žele znači da idu njegovim stopama i da do zadnjeg ostanu istrani, jel tako, da oni sruše ovaj vlast. A naravno u tome svemu će im potpomoći, jel tako, licemjerni zapad u oba smisla i razumijevanja riječi zapad. Jer oni su se digli odmah, kažu, morate dobro paziti na prava pučista. Kad je pohapsi. Nisu kazali, slučajte, pučisti. Vi kada ste krenuli sad da uradite što ste krenuli, pravite nered u zemlji. Ako dođe do vojnog udara, mi vas nećemo primiti u Evropu, jer vi ste opasni po nas u Evropi. Sutra ćete nam doći u Berlin, pa ćete nam srušiti vlast. I nećemo s vama pregovarati, razgovarati, ni trgovati, ništa nema među nama. Završeno sve. Pa vi nastavite, to je vaše. Nego šute. Kada se desilo ono što se je desilo i kada Allah htio da se zaustave zločinci, da ne urade ono što su naumili, onda kažu, e dobro, morate pa sad kako postupate, ljudska prava, konvencije, ženevske, ove, one, sve, oni imaju već spremno da im kažu kako trebaju da se ponašaju. Pa dobro, gdje je ta tolika briga za narodom kada ih avionima gađaju i raketama ubiju, koje su oni platili i koje su oni kupili, gdje je ta tolika briga da iziđeš pa da to osudiš? I da ti isto tako zatvoriš vrata ili bilo kakav stimulans da daješ tim pučistima, da kažeš, vi ste završili sa Evropom. Odsjet ćemo i taj evropski dio Turske, izbacit ćemo van Evrope i da u Aziju ne zanimate nas. Nego šutite, licemjerno. Nego hajmo srušiti, jer Erdogan je problem. Problem zato što čovjek želi pravdu na zemlji i želi da musliman zna da je musliman i da se ne osjeća musliman uvijek poniženim i manje vrijednim. Smetati zato što je primio 3 miliona izbjeglica u više nego cijeli islamski svijet 10 puta, primio je 3 miliona izbjeglica iz Sirije primio u i ne traži ni od koga ništa. Što je otvorio preko 120 fakulteta u zadnje vrijeme. Što je nezaposlenost sa 38 smanjio na 2%.
Zato što je uveo u škole učenje Kur'ana i hadisa ko hoće. Pa 91% Turaka odobralo da hoće. Oni 9% što nije odobralo, to su oni prvi, to su pučista djeca. Oni nisu odobrali. To mi je to. I zato Erdogan smeta. Treba ga maknuti. I onda iziđu na ulici i ubijaju ljude. Kažu, morate paziti na prava, je li tako, ljudi. U zapadu, na zapadu ima svako pravo. Ima pravo i peder. Ima pravo i lezbijka. Ima pravo i lopov. Ima pravo i onaj korupcijom se bavi. Ima, svako ima pravo, osim normalnog građanina koji želi da živi, znači mirno, da nikoga ne dira i da ga niko ne dira, da dobije osnovno ljudsko pravo. Samo on nema pravo. Sve hoćeš da imaš pravo na zapadu, samo budi nešto iznimno. Priključi se nekakvoj iznimnoj skupini, imaćeš pravo potpuno. A kada bi se čovjek mogao nekako preobraziti u kuće ili u mače, najveće bi pravo imao. Pa dajte isto pravo muslimanima koji žive dole i zločincima koji su se digli i ubio. Isto ste pokazali lice prema Egiptu kada je bio Egipat. Isto. Niste kazali nego niste osudili toliko oni koji su ubijeni, nego dok se je postavila vlast, vojni režim, koji vama odgovara, koji će uništiti sve što se tiče muslimana, islama i ono što je izgrađeno, stali ste uz njih i ostvarujete nekakve nove sa njima veze, dogovore, šurujete sa njima. I to je licemjerstvo, znači koje nam prodaje neko ko nas poziva da budemo demokratsko, savremeno društvo i da ljudi imaju svoje prava. Prava ljudi imaju samo kada se prihvate kitaba i sunneta poslanika, tako će dobiti svi svoja prava. Mimo toga nema nikakvih prava, uvijek će ljudi živjeti u nekakvim neizvjesnostima i u zulmu i nepravdi na ove ili ove, one boje i vrste. Dobro. Kada čovjek naredi nekome da učini zlo, on nije time oslobođen čega? Odgovornosti. Ni on, ni ovaj drugi. Iako među islamskim učenjacima ima različite mišljenja po pitanju onoga ko naredi nekome da učini nešto. Pa neki prave razliku između onoga koji ima nad tobom vlast i onoga koji nema. Pa kaže, onaj koji ima vlast, postoji mogućnost da te može prisiliti na nešto. Ali onaj koji nema vlasti na tobom, on te nije mogao prisiliti. Pa si ti se pokorio njemu, a on nema nikakve vlasti nad tobom. Ili ti je priprijetio nečim. Ako ne ubiješ tog i tog, znaj da bit ćeš sigurno 10 dana u samnici. Samo koga ne ubiješ. To nije nikakva kazna. Nikakva to prijetnja nije. Pa se u svakom slučaju sa čovjeka ne spada odgovornost. Znači, ne spada odgovornost ako se pokori da nekome, znači ako se radi o oduzimanju života ljudski, jer tvoj život kaže ubiću tebe ako ne ubiješ njega. Pa dobro, nije moj život preći šta od njegovog. Pa čovjek treba paziti, znači da ne čini zulum bilo kakve vrste, jer to što ga neko nagovara i što ga je neko prevario, što te neko izveo na... Ti nisi bio lud, ovaj što ga je rekao, izađi tamo, poubijaj narod. Ti nisi bio lud. Ti vidiš da je ta država krenula napred, da postaje, ide ka putu da bude ekonomska sila, da bude i vojna sila, da bude u svakom pogledu, znači u samom vrhu kad kaže i mi imamo svoj glas, da kažu recite, uvažit ćemo ga, je li tako? Da te niko ne drži negdje na margini. Vidiš, znači, da si krenuo napred, međutim, to nekome smeta. Pa to treba, znači, zaustaviti, sujeti, to treba sve, znači, pokopati u temelju, u startu najbolje, u bešici, da se to ne razvija, jer mogla bi Turska biti sutradan, mogla biti veliki problem, znači, svijetu. Dobro. Što je to Firaun klao djecu Benu Israila? Navodi se u predajama da je Firaun usnio vatru koja je izišla iz Bejtul Maktisa i ide prema Misru i pali kuće. Pa su mu to njegovi muabiri protumačili, koji tumače snove, da će se roditi od Benu Israila dijete koje će povesti ljude i koji će uništiti Firauna i njegovu vlast. Pa su nakon toga, znači, činili ono što su činili, ubijali šta? Mušku djecu, da eventualno
može biti među njima taj jedan, jel tako, heroj koji bi mogao povesti ljude i da ih šta? Da uništi vlast Firaunu. Ovdje se kaže yuzbihune ebnaekum wa yastahyun nisaekum. Klali su mušku djecu, a u životu ostavljali žensku. Ovdje se kaže ovo yastahyune. Yastahyune. Sin ima jedan dodatni u ovoj riječi. Znači da su oni željeli da žene, oni su to nastojali se i trudili da žensku djecu ostave šta? U životu. Nije to tek tako bilo. Nego paše im da ženska djeca budu u životu, a da muška budu šta? Pobijena. Jer to na ovaj ili onaj način vodi u nestanak čega? Beru Israila. I u širenju fesada među ženama, jel tako? Nemorala. A njima žene te koriste za udovoljavanje njihovih protjeva i da im budu sluškinje. I ne predstavljaju nikakvu opasnost. Pa su oni željeli i htjeli, znači trudili se da žene ostavljaju u životu, jer tako, znači, zločinci koriste, jel tako, njihovu nemoć i njihovu slabost. Ofi zalikum i u tome, i to vam je u tome, u čemu? U tome vam je bilo veliko iskušenje. U čemu je bilo veliko iskušenje? Razilaze se učenjaci. Jedni kažu u tome vam je bilo veliko iskušenje u smislu u tome, to jeste u tome što ste bili kažnjavani da su ubijali mušku vam djecu. A drugi kažu učenjaci ne, u tome vam je iskušenje u tome što vas je izbavio. Kako može biti iskušenje što vas je izbavio? Iskušenje lijepo. Jer iskušenje, braćo, može biti ružno i može biti šta? Može biti lijepo. Li jublijel mu'minine minhu bela'en hasena, da bi vjernike iskušao na lijep način. Uzvišen Allah to spominje u suri Al-Anfal. Da bi iskušao iskušenje. Ashabi kažu, bili smo iskušani nedaćama i siromaštvom, pa smo se strpili. A kada je došlo blagostanje i bogatstvo, kaže, nismo se strpili. Pa čovjek ponekad živi u nedaći i kaže Allahu dragi i onda mu se otvori i u nedaći je bio, znao je za predavanje. Imao je jednu halku ili učenja Kur'ana ili predavanja, nije bito čega i nije to ostavljao. Nije bilo tog biznisa i nije bilo tih gostiju i nije bilo tog puta i način to ostavi. I onda mu se otvori dunjalu, kaže jah i otvorilo se sa sviju strana, sipa. Jeste sipa, ali ima kod tebe jedna rupa. Kroz tu rupu sve izlazi, ali ti ne vidiš te rupe. Ti samo vidiš odakle dolazi. Samo vidiš ulaz, a izlaz ne vidiš zato što ne okreneš se iza sebe. Pa si iskušan, bolje bi ti bilo se ostao u stanju kakvom jesi. I koliko je ljudi bilo godinu, dvije, tri, pet u halkama i nakon toga ga nigdje više nema, nestao. Izgubio si šta god da si zaradio. Jer ništa ne može biti vrijedno kao kaže Allah i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kažu ashabi. Ne može ništa biti vrijedno kao to. Iako čovjek treba da razmišlja o svome dunjaluku i da brine i da bude jak, ništa nije problematično. I da ima, ima, ali nemoj da to nužno mora ići na uštrb, znači, tvoje vjere, tvoga dina i tvoje bogobojaznosti. Pa je ovdje bilo iskušenje sa nedaćom, da je iskuša njihov šta? Sabur. Ili je bilo iskušenje u dobrom da bi provjerio šta? Njihovu zahvalnost. Bilo jedno ili drugo, vi ste iskušani. To vam je iskušenje. Pa čovjek može biti iskušan ovaj i dobrim, može iskušan biti i lošim, zlim. Međutim, po svemu sudeći da je ovdje činilo se, da je ovdje iskušenje bilo ove nedaće koje su se snalazile. Prije da će biti to. Međutim, znači nije ni drugo isključeno, jer kontekst ajeta može se shvati na jedan i na drugi način. Potom kaže uzvišeni stvoritelj Tebarake ve Teala
وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. I kada smo vam more rastavili i vas izbavili, a faraonove ljude, a vi ste to gledali, potopili. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Onda kaže uzvišeni Allah, وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ. Kad smo vas spasili od faraonove ljudi, kako? Tako što smo more rascijepili. More se znači otvorilo da prođete kroz more. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَتَوْدِ الْعَظِيمِ. Pa je svaki rasce bio kao veliko brdo. Jedno veliko brdo, more se otvorilo, more na nekim mjestima zna biti duboko i po desetak i po 12 kilometara, ko veliko brdo. Imate negdje brdo da je visoko 12 kilometara? Ili 10? Malo je takvih brda. Ako ima nešto tamo, najveća brda. Međutim, nema te nadmorske visine, su te male. To je bilo znači veliko i onda su oni prolazili kroz te rascijepe, znači jedni znači pored drugih. I ovo je iz farakna. Farku šar je razdjelja kose. I zato se kaže furkan je onaj koji razdvaja šta? Istinu na istinu. Jeumul furkan. Koji je to dan? Jeumul furkan. Dan razdvajanja istinu na istinu. Koji je to dan? Molim? Sudnji dan. Dobro. Jeste sudnji dan. Je jedan od oti, ali dunjalučki ovaj dan jedan. Dan bedra. Jeumul furkan. Jeumul takal džeman. To je znači gdje se razdvaja istina i zato je Omer nazvan kako? Faruk. Radijallahu ta'ala. Anhu. I uzvišeni Allah kaže fel fariqati farqa, i oni koji razdvajaju. Fel fariqati, i oni koji razdvajaju. I oni što razdvajaju, jeli? To su meleki koji dolaze i razdvajaju istinu od šta? Od neistine. Jeste. Pa je more tako razdvojeno, pa su prolazili, znači, kroz more. Čovjek prolazi između dvije vode. Sa strane jedna voda i druga voda, znači muđiza za Musa alejselam, a njima kao narodu keramet, pa su tako se znači spasili. I ove priče koje uzvišeni Allah tebarek teala spominje, one su korisne za ljude. One su došle da iz njih uzmemo pouke i poruke. Nisu ovo, braćo, priče koje mi trebamo pročitati da bi završio čovjek hatmu. I to je to. Nego ova priča, ona ima znači jedno dublje značenje. Od pukog čitanja učenja, a to je čovjek da shvati bit i suštinu, jer to su priče naroda prije nas, pa mi ne trebamo tu cijenu da plaćamo svojim imecima, nego to pokupimo znači od nekoga i onda gradimo na ono znači do čega je neko došao ili što je neko znači već proživio. Jedan pjesnik kaže u stihu Men la ja'i tarih fi sadrihi lem jedri hulve ajši min murrihi. Kaže, ko ne shvati poruke historije svojim srcem, neće razlikovati između lijepog i tegobnog života. Potom kaže وَمَنْ وَعَا أَحْبَارَ مَنْ كَدْ مَضَا أَضَافَ أَعْمَارًا إِلَىٰ عُمْرِهِ. Kaže, ako shvati ono što se prenosi od ljudi prije nas, kaže, taj je svome životu pripojio mnoge živote. Hoće se kazati, ko shvati i uzme pouku iz onoga što je bilo, taj je sebi skratio put. Ja ne moram tu istu cijenu plaćati. Uzvišeni Allah će jedan narod uništiti i ostaviti bez spomena kada mu budu nepokorni. Bili oni Kurejšije, bili oni Hašimije, bili oni Bošnjaci ili Albanci ili Torbeši ili ovi ili oni, Allah će ih uništiti ako mu nisu pokorni. I ne mora čovjek znači da plaća tu cijenu šta? Nego treba znači da zna da će uzvišeni Allah biti, da će biti milostiv prema pokornicima i da neće učiniti nepokornike i zločince kao pokornike, kao vjernike. Iz toga čovjek koji zna
zašto je stvoren. I koji zna da je njegov život, njegov osnovni zalog, da je to glavnica njegovog imetka, on će svoj život iskoristiti maksimalno i nastojeće. Znači da svaki trenutak svoga života nećete ga naći da se zabavlja nečim što mu neće koristiti na dunjalku i na ahiretu. Cijeli život sakuplja značke. To je bilo aktualno naše vrijeme. Cijeli život sakuplja hemijske olovke. E tako. Radi nešto, kopa i zatrpava. Posao znači koji mu ne koristi ni na ovome, ni na budućem svijetu. Bavi se nekakvom naukom koja znači nikakve, kao onaj što je došao, što je bacao, imao koplja i 80, svako koplje baci, ali koplje imalo one, onaj gore završetak okrugli, drugo koplje probode kroz njega i tako 80 kopljadi baci na niže i sviju, tako kad gledaš što je nešto divno. Kad je to vidio vladar, jedan kaže dajte mu 80 dinara, 800 dirhema mu dajte kao nagradu za to, zbog tog dijela koje čini, i kaže udarite mu i 800 bičeva. Pa kaže, zašto sad to su dvije nespojive, da ga nagradiš, da ga kazniš u isto vrijeme. Kaže 800 zato što je muški je, znači ispekao zanat, zna to uraditi. Kaže 800 bičeva zato što čini nešto što ne koristimo. Kome to koristi? Pa da se čovjek zabavi, znači nečim što će mu koristiti, a ne znači da gubi svoje vrijeme onako, navodi se od nekih šafijskih učenjaka, od jednog od njih, da kad bi otišao kod brice da sjedne, da ga brico obrije, da ga brico ošiša. Da ga brico šta? Ošiša. Može da mu obrije glavu, nije problem. I kada dođe do brkova, kaže on brico, molim te, kaže, umiri se da ti mogu skrati brkove. Jer on ponavlja Kur'an, ja ponavlja hadise, ja ponavlja nešto što unišuje nekakve metnove iz... Koristi svoje vrijeme. Pa došao kod brice i brici nije miran pred bricom, znači da mu skrati brkove. Koristi svaki moment svoga života. Kažu neki učenici Ibn Tejmije, sjedio sam sa njim toliko i toliko godina, kaže, nikada nije spomenuo ništa od dunjaluka. Nikada. Nikada nije spomenuo ništa od dunjaluka. Nije imao žene, nije imao djece, tako. Ibn Tejmije se nije ženio. Kao što se nije ženio, nije Ebu Džafer Taberi. Nije se ženio isto tako Ebu Kasime Zemahšeri. Nije se ženio Ebu Isake Šerazi, poznati šafijski pravnik. Nije ženio Imam Neovi. Ibn Tejmije se nije tako ženio. Nikada ništa nije spomenuo. Kaže Jezid ibn Harun, bio sam uz imama Ahmeda 16 godina, iako on njegov šejh. 16 godina sam, kaže, bio sa njim. Kaže, nikada ga nisam vidio u jednom danu, a da nije bio bolji u tom danu od dana prije njega. Svaki dan, šta? Naprijed. Vidi se na njemu. Tako. Nije se zabavio nečim što će mu štetiti, radijallahu ta'ala anhu wa rahimahu. Dobro. Neki učenjaci kažu da ima melek mora. Meleci imaju različita zaduženja, pa između ostalih je melek mora. Melek mora je onaj koji se brine, znači, o vodama. Kažu se, u Israelijatima se spominje, to došlo od Kabala Ahbara i od drugih, da su sva mora na vrhu njegovog palca. Međutim, nije to potvrđeno ništa od poslanika Muhameda s.a.v. To vam spada u onu treću grupu Israelijata koje mi možemo spominjati, koje nije Kur'an i Sunnet niti potvrdio i negirao. Možemo ih pričati, ali ne smijemo na njima graditi šta? Nikakve propise. Kažu da mu ime Sandafail. Ali to samo po sebi kao Azrail, isto tako. Isto, od Israilijata je poteklo i ne vidim, nisam uspio naći ko je to spomenuo od islamskih učenjaka da ima nekako predanje. Uglavnom, ta imena sama po sebi nisu, znači, od vitalne važnosti, tim prije što i nije spomenuo ni Kur'an ni Sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Naravno, islamski učenjaci imaju, navodi se dosta priča u vezi s Beni Israilom, kako su spašeni. Jedna od tih priča jeste da je objavljeno Musao, ali selam, da krene sa Benu Israilom i da se pokupi, da bježi. Da bi to bio kraj Firauna. Pa je naredio
Israeličanima da se da pozajme što više mogu zlata od Firaunovi ljudi. Ko ima koga poznanika, e, znaš šta je, trebalo bi mi, ne znam, svadba, ne svadba, potreba, ne potreba, da pokupe oni sve što mogu pokupiti i onda tako da krenu šta? Na večer nekad u noći da pobjegnu s tim imetkom. Da je to njima Allah dozvolio, tim prije što su oni njih, jel tako, eksploatisali, iskorištavali na razne načine, pa to bi bilo u stvari vraćanje šta svoga imetka koga ti je neko uzeo. Pa su krenuli, pa je rekao Firaun, nemojte, kaže, izlaziti, kaže, dok ujutro, kaže, dok ne zapjevaju pjetlovi. Kada čujete glas pjetlova, onda ćemo krenuti. Pa je Allah dao da tog dana, kažu, nijedan pjetao nije ovaj zapjevao. I da je toga dana dosta Israeličana umrlo. Pa je veliki broj njih morao ostati da se zabave oko mrtvi, dženaza, ne dženaza i tako dalje, jeli, pokop, sahrana. Pa su krenuli, naredio je Firaun, kaže, zakoljite ovcu. Pa su zaklali ovcu, kaže Firaun, nećete odrati ovu ovcu, a sakupit ću vam 600.000 ovdje ljudi. Pa se je sakupilo u to vrijeme 600.000 ljudi i pored toga se je još skupljalo dok je nije bilo 1.200.000, a Israeličana je bilo 600.000. Nije bilo samo 600.000, znači vojske Firauna je bilo šta? Naoružane duplo više. Kada je Israil došao u Bejtul Maktis, odnosno u Egipat, Israil Jakub, ali Islam, kada je došao, u vrijeme koga? Jusuf, ali Islam. Došao je sa 76 osoba, svojih potomaka, njegova djeca i djeca njegove djece, unučad, toliko je bilo. I ostali su tu dok se nisu, znači dok nije ovaj broj veliki, ovoliki bio ovdje. A između Jusuf, ali Islam, i Musa je oko 400 godina. Pa je bilo i 600.000, pa su pobjegli po noći, pa su ih ovi sustizali dok i nisu stigli, znači kod mora. Dok i nisu stigli kod mora. Kada su došli do mora, iza, فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ قَالَ كَلَّا إِنَّ مَعِيَ رَبِّي سَيَهْدِينَ. I kada se dvije skupine ugledaše, rekoše Musaovi sledbenici, kažu, gotovo je, sustigli su nas naprijed more i za oni, kako ti je lakše, pod kamu ili pod sablju ili guštice u moru, izaberi, imaš dva načina, treći ne postoji. Kaže Musa, alejhis salam, nikako. Kaže, moj gospodar je sa mnom i on će me na pravi put uputi, on će mi izlaz dati. Pa je jedan čovjek došao i rekao, pa je Musa a.s. došao i kaže, more, otvori nam prolaz. Pa je more navodno kazalo, tako je spominio Israilijatima, pa je more navodno kazalo, a ja se, Musa, holio se Musa, ja se, kaže, nikome otvorio, nisam. Kako tebi da se otvorim? Zbog čega? Da tebi napravim prolaz, da ti možeš proći. Pa jedan od njegovih sledbenika upitao, kaže, Allahu poslaniče, kud ti je naređeno? Kaže, ovuda mi je naređeno. Pa ga je to tri puta upitao, kaže, Allahu poslaniče, kaže, ti ne lažeš i ne možeš u laž biti utjeran, ti istinu govoriš. Pa mu je bilo naređeno da udari svojim štapom, jel tako, po moru. Pa se mora, enidribi asakel bahr, da ga udariš blago, pa se more, znači, more se znači rascijepilo, pa su krenuli. Pa je svaki njegov bok bijaše kao veliko brdo. 12 bokova, da svaki rod prolazi, ima svoj put, nije gužva, nije tjesno, da jedni druge, tako, kakav stampedo da bude, prolaze lijepo. Kaže se čak da su imali prozore da jedni druge mogu vidjeti kad prolaze. Pa su tako, znači, izišli i tako su bili spašeni, a onda je more poklopilo Firauna i njegovu svitu, pa ih je potopilo. Kaže se da je ovaj čovjek što je pričao sa Musaom, ali sam pitao ga kut je naređeno, da je to bio
Juša ibn Nun, koji je bio halifa posle njega, koji je bio uz Musa a.s. i sjećate se priče njegove sa Hadirom, tako, da je bio sa njim, pa da je on ga je pitao. I navode mu fesire raznorazne priče u vezi s ovim, ali smisao je ovaj. Da su oni, znači, prošli i da su se, znači, spasili, a da je Firaun potopljen. Kada je došao poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u Medinu, zatekao je židove da poste dana Šure. Pa je upitao zašto to postite. Kaže, ovo je jedan lijep dan, dobar dan u kome je Allah izbavio Musa alaihi wasallam. Pa je postio taj dan i naredio poslanik sa svim ljudima da ga poste. Dobro. Možda će neko kazati, dobro, kako je poslanik sa osnovim postio dana Šure po preporici Jevreja. Jevrej kazalo je dan i on odmah rekao, kaže, mi smo preči Musau od vas i postio ga poslanik, ali naredio da se posti taj dan. Pa neki učinjaci kažu da je u prvo vrijeme post toga dana bio obavezan dok nije propisan Ramazan, pa je dokinuo obavezu toga. Čak je poslanik sa osnovim naredio ljudima toga dana koje jeo da se suzdrži, sustegne od onoga što kvari post do noći, znači u tom danu. Da li je to poslanik sa osvijem postupao po uputi Jevreja? Imamo hadis kod Buharije od Ajše da je poslanik sa osvijem da su Kurejšije u džahilijetu postile ovaj dan i da ga je poslanik sa osvijem postio u džahilijetu. Prije dolaska čega? U Medinu. Kod Buharije hadis. Pa kada je pitao poslanik sa osvijem Jevreje o tome, oni kazali: to se poklopilo s onim što je bilo i nije daleko da je došla objava u to vrijeme šta? Da potvrdi taj propis. Pa se ne kaže, znači, da je poslanik sa osvijem radio, znači, po onome što su kazali Jevreji, nego naš šerijat je to mogao potvrditi i nije ono što su oni imali u to vrijeme, ni danas što imaju, nije sve batil. Nešto od toga može i biti istina. Međutim, kada se ne zna istina od neistine, onda se ništa ne može od toga, ne može se ništa prihvatiti. Našto što ima jedan dio učenjaka koji kažu da je poslanik sa osaname slijedio šerijat Musa a.s. prije poslanstva. To je jedno od mišljenja. Ali do toga ćemo doći kad budemo u suri El-An'am govorili o ajetu gdje uzvišeni Allah kaže: ulaike allazina hadallahu fabihudahu muqtadi. To su oni koje Allah uputio, pa ti se drži njihove upute. Nakon što uzvišeni Allah govorio o Ibrahimu alejselam, kaže: o tilke hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, potom spominje 18 poslanika, pa na kraju kaže: fabihudahu muqtadi, ti se drži njihove upute. E kad dođemo do toga ajeta, ako nas uzvišeni Allah poživi, onda ćemo govoriti o ovome pitanju koga smo sada spomenuli, inša Allahu ta'ala. Ovdje imaju još neka pitanja koja se tiču dana Ašure, pa ćemo inša Allahu ta'ala o tome govoriti i nastaviti u našem narednom predavanju. Allahu ta'ala, namo sallallahu ala nabina Muhammed, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu.